Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Poštovani gledalci, draga braća i cijeljene majke i sestre u liniji islamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Iskrene čestitke povodom Mubarek mjeseca Ramazana, mjeseca odabranog, Mubarek mjeseca, mjeseca Kur'ana, mjeseca intenzivnog ibadeta i približavanja Allahu Đelešanuhu. Uz dovu Allahu uzvišenom da nam pomogne da ga hajrili ispostimo, da ga provedemo u svim mogućim ibadetima, dakle i propisanim i dobrovoljnim, kako bismo se približili našem stvoritelju i zaslužili njegovu okrilje, njegovu pomoć i njegovu milost. U tom pogledu ekul, kažem Allahumma amin, dragi Allahu ti nam uslišaj i pomozi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.